Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija sastali su se danas u Mostaru sa ministrom spoljnih poslova Mađarske Peterom Szijjártóm. Dodik je izrazio zahvalnost Mađarskoj za razumijevanje stanja u BiH, naglasivši da je na sastanku sa Szijjártóm potvrđeno da će biti nastavljeni svi raniji dogovori Republike Srpske i Mađarske i da će se tragati za novim zajedničkim projektima. Ovo je bila prilika da Szijjártóm premijeru Viktoru Orbánu čestitam pobjedu na izborima, rekao je Dodik, istakavši da je to značajno i za Republiku Srpsku, jer kako je naveo, postoje važni dogovori sa tom strukturom vlasti u Mađarskoj. Predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija istakao je da je prvenstveni cilj vlasti na svim nivoima BiH da se saradnjom ojača cijeli region. Stabilnost Bosne i Hercegovine je ključno pitanje i bilo bi dobro da to svi shvate, izjavio je ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártóm nakon sastanka sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Szijjártóm je naglasio da mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu ne može da se ostvari sankcijama. Šef mađarske diplomatije istakao je da se ni Dodik ni lider HDZ-a BiH Dragan Čović ne mogu liječiti stiskom ruke. Treba da razgovaramo s njima, a ne o njima. I ja isto radim danas u Mostaru, poručio je Szijjártóm, dodavši da će na taj način mnogo bolje da se razumije situacija u BiH i regionu. Policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske u nastavku akcija Storage i Transporter uhapsili su tri lica zbog sumnje da su kao pripadnici organizovanih kriminalnih grupa vršili krivična djela neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga. Prema nezvaničnim saznanjima medija, uhapšeni su Jelenko Knežević iz Banja Luke i Aleksandar Ivković i Mirjana Vujović iz Bileće. Iz MUP-a navode da se aktivnosti realizuju pod nadzorom tužilaštva BiH, a po naredbama suda BiH na području Banja Luke, Istočnog Sarajeva i Bileće. U akciji, osim pripadnika Uprave za organizovani i teški kriminalitet, učestvuju pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerije i policijskih uprava Banja Luka, Istočno Sarajevo, Mrkonjić grad i Trebinje. Saopšteno je iz MUP-a Srpske. U Republici Srpskoj u proteklih 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 10 osoba od 120 testiranih, a od posljedica zaraze preminula je jedna žena iz Gradiške, saopšteno je iz Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu infekcija virusom korona potvrđena je kod jedne osobe iz Istočnog Starog grada. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte to što smo pripremili za danas. Potpisan sporazum o naučnoj, stručnoj i poslovnoj saradnji Ekonomskog fakulteta u Palama i Gradske uprave Istočnog Sarajeva. Skupština grada Istočno Sarajevo na prošloj sjednici prihvatila izvještaj o radu gradonačelnika i Gradske uprave u prošloj godini. O radu Gradske uprave u protekloj godini i planovima za naredni period u emisiji Puls grada razgovaramo sa gradonačelnikom Ljubišom Ćosićem. Savjet učenika srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva organizuje humanitarni turnir Igre bez granica za pomoć u liječenju Miloša Božovića. Dokumentarni film Jeni malo svjetlo sa zapada odlikovan specijalnim priznanjem žirija na 69. martovskom festivalu u Beogradu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i dekan Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Radomir Božić potpisali su danas sporazum o naučnoj i stručnoj i poslovnoj saradnji koji podrazumijeva zajedničko djelovanje Gradske uprave i Ekonomskog fakulteta. Sporazum će omogućiti da se kapaciteti Ekonomskog fakulteta iskoriste za kreiranje svih budućih strateških i stručnih dokumenata u okviru grada Istočno Sarajevo, a prvi posao biće izrada strategije razvoja Istočnog Sarajeva za period 2022-2029. Godina, rekao je gradonačelnik Ćosić. Istakao je da će Ekonomski fakultet biti oslonac i obnova za razvoj grada Istočno Sarajevo, saopšteno je iz Gradske uprave. A i u nastavku Pulsa grada govorimo o aktivnostima gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića i gradske administracije. Na prošloj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo prihvaćen je izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave Istočnog Sarajeva, a tim povodom ugostili smo gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubišu Ćosića. Gradonačelniče, dobro veče i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobro veče, hvala i vama na pozivu. Zadovoljstvo mi je zaista gostovati
prostorijama radio televizije Istočno Sarajevo i naravno još jednom pozdrav i vama i vašim gledalcima. Ovo je prvi put da ste tu, ako se ne varam. Pa prvi put, da, u ovoj formi prvi put i zaista moram reći da se prijatno osjećam i zadovoljstvo je sa vama razgovarati na bazi jednog profesionalnog odnosa prema meni kao gostu, manje više kao pozicija gradonačelnika je prolazna, ali zaista ono što vidim, vidim jedno potpuno uvažavanje prema svim onim koji gostuju u ovoj kući i mislim da je to jako dobar put za razvoj medijske prisutnosti ove kuće i, njeno, i rasta njene prisutnosti u javnosti. Hvala na tim lijepim riječima, trudit ćemo se da i buduće imamo isti takav odnos prema svima koji djeluju na području grada Istočnog Sarajeva. Gradonačelniče, šta je jutros konkretno dogovoreno sa predstavnicima Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu? Moram reći da saradnja sa Ekonomskim fakultetom, kada je u pitanju gradska uprava koju vodim od momenta preuzimanja dužnosti, datira još iz perioda 2021. godine. I na neki način testna faza te naše saradnje bila je upravo izrada studije izvodljivosti, finansijske održivosti i funkcionisanja bolnice Srbija. Ideja je bila da predugo se priča o tome, dobili smo novi objekat bolnice Srbija, međutim ostali su stari dugovi. Ostala su stara opterećenja i predugo se o tome priča kako bolnica Srbija u jednom finansijskom smislu ne može da opstane, odnosno oni prihodi koji na mjesečnoj osnovi ostvare ne mogu da budu dovoljni da pokriju rashode i to jednostavno stvara dubiozu kao i jednom broju ostalih institucija zdravstva Republike Srpske. I mi smo u gradskoj upravi tada odlučili da priđemo tom problemu na jedan studio za način. Kažemo, hajde da napravimo jedan dokument koji će reći šta je problem i kako da prevaziđemo taj problem, uvažavajući sve ono što je bolnica Srbija. Prvo smo razgovarali naravno sa ljudima iz rukovodstva bolnice Srbija, dobili podršku za ovo, a potom se osnovili na ono što nam je prva adresa, to je naša kuća, Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. I zaista taj dokument koji je izrađen, koji je usvojila gradska skupština i koji smo poslali na adrese i svih opština u sastavu grada i prvenstveno Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite, je pokazao, osim analize stanja, osim onoga što treba uraditi, dao je i set zaključaka koji su rekli koliko ministarstvo i na koji način treba da se ponaša prema bolnici Srbija, kako treba pokušati napraviti taj univerzitetski tretman same bolnice Srbija preko podrške za specijalizacije i za ljekare specijaliste iz naših budžeta kako bi prevazišli taj neki vremenski gap od momenta obrazovanja stručnih ljudi, odnosno njihovih specijalizacija do momenta zaista sticanja tih specijalističkih zvanja. I generalno to nam je bio i putokaz da krenemo u ovaj drugi oblik saradnje, a to je da se pokušamo da izradimo jedan ozbiljni dokument, to je strategija razvoja grada Istočno Sarajevo za sedmogodišnji period, što ima uporište novo zakonu o strateškom planiranju i upravljanjem razvojem u Republici Srpskoj, koji je i donesen. I generalno, kad smo završili ovu studiju, dogovorili se oko ove strategije, rekli smo, hajde da napravimo jedan sporazum koji će biti osnova za sve dalje. Da ne moramo raditi više na pojedinačnim slučajevima, nego da jednostavno kažemo da kapacitet Ekonomskog fakulteta u potpunosti gradska uprava koristi tamo gdje ne može sama i da ćemo iskoristiti ne samo da pomogne gradskoj upravi, nego našim ustanovama, preduzećima, privatnom sektoru i na kraju stanovništvu. Jednostavno da u tom ekonomskom smislu, u svakodnevnom poslovnom smislu, Ekonomski fakultet bude naš oslonac. I upravo u toj funkciji potpisivanja današnjeg sporazuma. Mi ćemo se vrlo brzo testirati koliko smo uspješno primijenili ovaj sporazum, odnosno danas su meni ljudi sa Ekonomskog fakulteta, dekan profesor Božić, njegovi saradnici Mlinarević i Šarena su uručili okvir strateške platforme za izradu upravo ove strategije razvoja grada. Uskoro će ta strateška platforma biti zvančno donesena, nakon toga slijedi zakonom predviđena javna rasprava, nakon javne rasprave ide definitivno donošenje konačne strategije, njeno usvajanje i prezentovanje na gradskoj skupštini, ja se nadam, a potom je njena kvalitetna promocija, ono što je najbitnije, implementacija, odnosno rad po toj strategiji. Reći ću još samo dvije stvari. Osim strategije dogovorili smo se koja je bazna. Grad Istočno Sarajevo treba strategiju razvoja, pogotovo ovu zasnovanu na novom strateškom okviru koji je zasnovan na evropskim regulativama i metodologijama koje se primjenjuju u Evropskoj uniji. Grad treba i sektorske strategije i sigurno ćemo se posvetiti tome u narednom periodu. Grad treba i pristup i saradnju zajedno sa poslovnim sektorom. Dogovorili smo i podršku određenim poslovnim subjektima kroz saradnju gradske uprave, gradske razvojne agencije i naravno Ekonomskog fakulteta. I evo jedna zanimljiva stvar koju smo dogovorili na samom kraju sastanka jeste prije
par, u stvari prije mjesec dana je stupio na snagu u Republici Srpskoj zakon o obnovljivim izvorima energije. Taj zakon je predvidio mogućnost postavljanja solarnih panela kako na poslovne, tako i na individualne objekte, odnosno na stambene kuće ili zgrade kolektivno stanovanje. Mi ćemo zajedno s Ekonomskim fakultetom razviti jedan jedinstveni model koji na jednom standardizovanom primjeru broja panela, snage proizvodnje električne energije daje iznos potrebnog ulaganja, iznos količinu proizvedene električne energije i vrijednost u novčanu koliko će se iskoristiti to domaćinstvo, odnosno kolika će biti prosječna potrošnja, koliko će vratiti u sistem. I taj standardizovani model ćemo ponuditi kao model koji treba da razvijemo u saradnji sa poslovnim bankama. Kako bi jednostavno možda sutra Gradska razvojna agencija raspisala jednu vrstu javnog poziva gdje bi na bazi tog modela pokušala da privuče ljude koji su zaista zainteresovani da iskoriste takav pristup, odnosno da postave solarne panele, a istovremeno ćemo imati 2, 3 ili 5 poslovnih banaka koji će na bazi ovog modela jednostavnim proračunom da prati. Prema tome, evo, od današnjeg sastanka, znači osim tog okvirnog potpisivanja sporazuma, zaista dosta dobrih stvari koje sam siguran da ćemo realizovati ove godine, ali narednih godina, kažem, Ekonomski fakultet u Banja Luci je jedan od 3 ekonomska fakulteta u Republici Srpskoj. Imamo ekonomski fakultet u Istočnom Sarajevu, u Banja Luci i u Brčkom, ali ovaj u Brčkom je također u sastavu univerziteta u Istočnom Sarajevu. I mi jednostavno moramo da iskoristimo resurse tih ljudi, resurse naših sugrađana i resurse naravno onih koji su gostujući profesori, koji su gostujući asistenti, predavači, i mislim da ćemo to uspjeti. Želim također da kažem da su i prethodne gradske uprave na određen način sarađivale sa Ekonomskim fakultetom i svim ostalim fakultetima. Na kraju krajeva, Univerzitet u Istočnom Sarajevu je ključni oslonac u razvoju ovog grada, ali evo, mi smo ovim potpisom danas, ovim sporazumom danas, svim ovim što smo dogovorili, odlučili da tu saradnju još više konkretizujemo i još više proširimo. Na prošloj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo usvojen je izvještaj o radu gradonačelnika i gradske administracije. Kako cijenite vi prošlu godinu? Evo, ovo je prva godina od kako ste na čelu grada Istočno Sarajevo i evo, bilo je riječi o nekim projektima za ovu godinu, pa evo da sad predstavite našim gledalcima. Ja prvo želim da izrazim zadovoljstvo kvalitetnom raspravom na samoj sjednici Skupštine grada, koja, iako je rezultirala podrškom od 16 odbornika za, 13, čini mi se, suzdržanih, ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam što je izveštaj dobio podršku odbornika o radu. Žao mi je što nije bio na neki način, možda je mogla diskusija biti i kvalitetnija u smislu da se prošire oblasti o kojima smo diskutovali, pa da tačno vidimo šta je to zaista rađeno, kako sam kabinet gradonačelnika, tako i kolege iz odjeljenja gradske uprave. Ja neću suditi o svom radu, u mom radu će suditi sugrađani i oni koji sarađuju sa mnom. Smatram da od tog perioda preuzmaja dužnosti u prošloj godini, koja je, evo, pratio sam vaše vijesti, drago mi je da se ova situacija sa koronom zaista obuzdava i na neki način možda i prolazi, nadati se, ali ipak 2021. dobrim dijelom bila opterećena ipak prisutom virusa korona. Ja sam dužnost preuzeo početkom februara, Skupština grada se formirala 16. aprila, načelnici odjeljenja došli par dana nakon toga, odnosno vršioci dužnosti, tako da je teško govoriti o pun, nisam, prvi budžet grada nije usvojen onako kako bi ga ja predložio, ali smo radili 2 rebalansa, popravljali situaciju, imali smo određene i prihode u budžetu, odnosno prvo bi to usvojeni budžet grada od nekih 12,5 miliona ili tako nešto, oko 12,5 miliona, mi smo došli na budžet od 15 miliona, prihodi od PDV-a bilo su uvećani, imali smo taj grant za kupovinu, odnosno za redovno funkcionisanje koji smo iskoristili za kupovinu Mofasa po prvi put. I ja mislim da je to možda i najveći izazov koji smo slijedili u prethodnoj godini. Po prvi put je jedna gradska uprava, i to mi je žao što niko nije pomenuo na jedan kvalitetan način, po prvi put jedna gradska uprava uspjela da dobije od Vlade Republike Srpske novac da spriječi odlazak u stečaj jednog preduzeća. Stečaj preduzeća koji u tom momentu zapošljavalo nekih 60 radnika, ali imalo zemljište vrijednosti površine 33.000 kvadratnih metara i brojne mašine u samom preduzeću. Ono što je javnost kao javnost, odmah naiđete na osudu da je neko, zato što se radi u zemljištu u centru opštine Istočno Novo Sarajevo, da neko je pravio projekciju da to zemljište kao gradska uprava potom rasproda i pokuša nešto zaraditi.
Dovoljno ćemo ih demantovati time što evo danas je jedan broj radnika Mofasa u halama i bave se pripremama za organizaciju početka procesa proizvodnje, a sutra smo u sudu gdje ćemo pokušati da konačno prekinemo stečajni postupak koji su pokrenuli prethodni vlasnici. Namjerno sam ovo ispričao da ne bih popunjavao vrijeme u emisiji, da ne bih pričao kako smo osnovali preduzeće koje je kupilo 51% vlasništva Mofasa, prenijeli to i sve što treba da smo radili. Uglavnom, radili smo jedan potez koji nikad niko nije uradio. Ali evo da se sad toga da se vratim na ono što je zakonska, u skladu sa zakonom o gradu u istočno Sarajevo i u skladu sa statutom grada, mi smo ispunjavali naše statutarne i zakonske nadležnosti. Grad je prisutan bio svugdje tamo gdje ima svoju nadležnost. Trudili smo se da, ja sam se prvenstveno kao gradonačelnik trudio zaista da reprezentujem grad u najboljem mogućem smislu kada su u pitanju kontakti sa svima. Po meni, ta vrijednost je ogromnim dijelom manifestovana kroz potpunu saradnju sa vladom Republike Srpske u svakom segmentu, sa brojnim međunarodnim institucijama. Da vam kažem da nas je posjetio ruski ambasador, japanski ambasador, ambasador Republike Srbije, ljudi iz UNDP-a, ljudi iz USAID-a. Znači, imali smo jednu potpunu otvornost prema međunarodnom okruženju. Postali smo grad pobratim sa gradom Novim Sadom, drugim najvećim gradom u Republici Srbiji. To nam je možda i najznačajniji grad pobratim. Ove godine idemo na pobratimstvo sa Nišom. Nastavljamo sa Herceg Novim. Prije par dana sam imao sastanak sa ambasadorom Rumunije u Bosni i Hercegovini, idemo i sa jednim rumunskim gradom, pravimo kontakte prema tome. I u tom dijelu predstavljanja potpuno smo ispunili sve svoje ciljeve. Vidite, da se osvrnem na izvještaje koji nisu usvojeni. Sad bi me neko pitao zašto nije usvojen izvještaj o radu Agrarnog fonda i o radu Razvojne agencije Istočnog Sarajeva. Bilo je tu određenih nejasnoća. Kod odbornika sam morao da idem na sjednicu Skupštine Saveza opština i gradova i smatram da taj izvještaj malo treba popraviti, unaprijediti, ali da treba mu dati priliku da drugi put bude pred odbornicom da se dobije podrška. Čini mi se da odbornici... Ja moram reći, ja nastupam sa aspekta pozicije, naravno, ali mislim da previše politike od strane opozicije nije dobro. Pogotovo u skupštinskim klupama u kojima istinski treba da se posvetimo radu gradske uprave. Populizam ćemo ostaviti za široke mase. Iskreno pričam, ostavit ćemo populizam za naše birače ako želimo da se bavimo populizmom. Ali tamo u skupštinskim klupama grada treba da se bavimo konkretnim poslom i konkretnim aktivnostima. I mislim da je to radio i Agrarni fond i Gradska razvojna agencija. Pa evo, jedan podatak da smo nakon uspješno provedenog projekta koji su radili Razvojna agencija, turistička organizacija koji se odnosio na feratu, na crvenim stijenama, na balon na Trbeviću, na svo to promovisanje turističke ponude, koji je jako dobar projekat, vrijednost 250.000 evra, da smo u prošloj godini radili onaj projekat sa solarnim panelima za srednje škole, sa Česima, a evo ove godine potpisali ugovor sa japanskom ambasadom o donaciji 43.000 evra za rekonstrukciju krova srednjoškolskog centra u Palama. To smo započeli prošle godine s Rajsom, ove godine završili, potpisali ugovor i vrlo brzo ide implementacija. Naravno, nikad više nismo dali sredstava za sport. Gradska uprava je prošle godine podržala sport u gradu Istočno Sarajevo sa 300.000 maraka. Ne treba da vam kažem da je prvobitno bilo planirano 100.000 maraka. Znači, tri puta više. Nikad više nismo podržali preko našeg budžeta kroz Agrarni fond poljoprivrednike, vrijednost 76.000 maraka. Nikad više. Iako možda smo opterećeni brojem zaposlenih u Agrarnim fondom, ali evo, gledat ćemo da svake godine povećamo ta izdvajanja. Ove godine su planirana 100.000, ja ću se potruditi, rebalansom dođemo do iznosa od 150.000. Budžet kao budžet jeste opterećen bio nekim troškovima i dobrim dijelom je uticao na njegovo izvršenje, kao i neki prihodi koje smo precijenili, vidjet ćemo konačni finansijski izvještaj. U svakom slučaju, ja, kao što sam vam rekao, ne želim, mogli bi pričati naravno o projektima koje smo zajedno s opštinama kandovali prema vladi, pa su već evo, mislim da se prekosutra otvara tender za projekat javne rasvete od Lapišnice do Han Dervente pa dalje do ulaza u Pale, da smo objavili prije neki dan javni poziv za dva mala projekta u Trnovu, da smo mi bili ti koji smo predložili projekat rekonstrukcije glavne ulice srpskih ratnika u Palama, implementira je opština Pale, u istočnom Novom Sarajevu pozorište, sve to išlo na neki način u koordinaciji sa nama. I evo, zaboravio sam to da kažem jer bih mogao dosta razgovarati sa vama o radu gradske uprave, naš oslonac su naravno naše opštine. Ponosim se i zadovoljan sam saradnjom sa načelnicima opština, pogotovo ako se uzme obzir to političko okruženje koje će se ove godine najviše manifestovati kroz
izbornu kampanju. Ali ja moram da izrazim zahvalnost u saradnji sa sve jednim načelnikom opština. Možda postoji političko narazumijevanje, stvar sigurno da postoji, ali mi se čini da barem za sad u prošloj godini kad su bile ključne stvari u pitanju, čini mi se da smo naišli na razumijevanje među nama i da to ide dobro. Evo, test će vrlo brzo biti. Da li ćemo uspjeti da završimo ovu priču oko jedinstvene turističke organizacije grada Istočno Sarajevo sa infocentrima? Mi smo prve korake napravili, ovih dana ćemo u idućoj sedmici napraviti jedan sastanak s načelnicima opština. Ja sam ubeđen da ćemo uspjeti. Pričao sam danas sa ljudima iz rukovodstva opštine Trnovo, oni shvataju, imajući vide, oni imaju to, shvataju, Pale odavno shvataju značaj toga. Zna se statutarna nadležnost grada, upravstva turizma. Sve nam to treba da bi došlo do onog cilja koji sam ja rekao pred odbornicima. Prošle godine smo imali relativan pad u prikupljanju boravišne takse. Ove godine smo već i tekako prebasili, siguran sam da ćemo odnosno na planirani 200, ostvariti 250.000. Ali cilj je 24. godine na kraju mandata, da kažemo, su prikupili 1 milion konvertibilnih maraka od boravišne takse, koje smo opet usmjerili tamo da treba. To je ona statutarna i zakonska nadležnost grada koju ispoljavamo kroz rad turističke organizacije. Prema tome je zaista dosta posla. Mogao bih vam pričati, evo, nabrao sam neke projekte, kultura pamćenja, park, spomen kompleks posvećen Srbima stradalim u 20. vijeku u opštini Istočno Novo Sarajevo, spomenik žrtvama NATO bombardovanja koji se radi, odnosno koji se projektuje u Palama, spomen kompleks posvećen Republici Srpskoj u Palama, pokušaj da završimo muzej u Palama, kapija grada na granici Istočne Liže i Istočnog Novog Sarajeva, sve su to stvari kojima smo se bavili i na kojima radimo i za koje sam siguran da će biti jako vidljivi, u stvari dobar dio, park prirode Trebević, evo, jednostavno sa puta sam, pa nismo se ni pripremali za emisiju, ali ima dosta toga što je gradska uprava radila, ne gradonačelnik sam, ne načelnici odjeljenja sami, nego svi u sistemu gradske uprave zajedno sa našim partnerima koje sam već nabrojao. Evo još kratko jedno pitanje. Jutro ste razgovarali sa ministrom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, gospodinom Alenom Šarenićem. Tu ste bili u ulozi predsjednika Saveza opština i gradova Republike Srpske, koliko sam uspio da shvatim. Evo, sa tog sastanka, kakve konkretne ste dogovore donijeli? Nekad je teško, ja vodim taj Savez opština i gradova zaista i zadovoljan sam onim što mi radimo tamo nekom drugom prilikom, ali evo danas sam resornim ministrom u dvostrukoj ulozi. Prvo smo razgovarali o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj zaštiti, gdje definitivno taj zakon ide u proceduru, usvaja se na narodnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, a suština je da ide povećanje za pojedinačne korisnike tuđe njege i pomoći. Povećanje u iznosu od 10%, a naš razgovor je prioritetno zbog toga što ove troškove dijele opštine i republika, opštine i gradovi republika. Znači sad ovo povećanje koje bude 10%, 5% će povećanje snositi opštine i gradove, 5% republika. I naravno, povećan prihod sredstava od PDV-a, od poreza na dohodak će biti raspoređen opštinama i gradovima kako bi se to njihovo izdvajanje povećalo prema tim pojedinačnim korisnicima. Ali jako je bitno reći da evo u praksi ono što je danas 80, odnosno 160 maraka za prve i druge kategorije će biti nekih 88, odnosno evo koliko izađe 176 maraka u odnosu na prethodnu. A razgovarali smo također o jednoj dobroj stvari koja čeka Istočno Sarajevo u narednom periodu. Prije tri godine počela sa radom, prije 4 godine je otvorena bolnica Srbija. I vi znate da je bolnica Srbija zaista jedan lijep objekat, dobar, renomiran, ali da su ostali stari objekti, bivši objekti bolničkog smještaja. I mi smo odmah kandovali tu ideju da se jednostavno jedan dio tih objekata pretvori u smještane kapacitete doma za starija i iznemogla lica u Istočnom Sarajevu. Ministar je resorni to podržao, ove godine imaju ta sredstva u budžetu, sam dom ima sredstva u budžetu i u to će se ići, ja se nadam, u nekom periodu 2-3 mjeseca raspisivanja tendera, početkom jeseni, početku izvođenja radova. Znači, to znači novi smještani kapaciteti, pa na kraju krajeva je novo zapošljavanje i jedan bolji sadržaj okvir bolnice Srbija. Nama je to značajno zato što je grad kandidovao dva projekta. Jedan je spomen, odnosno park posvećen velikanima zdravstva Sarajevsko-Romanijske regije, koji već radimo sa bolnicom, koji projektujemo. Mislim da ćemo u junu raspisati tender za prvu fazu radova. Taj park će se bukvalno nalaziti između zgrade bolnice Srbija i te zgrade koja će biti dom za stara iznemogla lica.
I još jedan projekat nam je značajan, to je rješavanje pitanja stacionarnog saobraćaja, odnosno parkinga ispred same bolnice Srbija, kako bi krug bolnice Srbija u potpunosti oslobodili. Sa završetkom ova tri projekta, em bi zaposlili nove ljude, em bi ojačali sadržaj u samoj bolnici Srbija, tim ljudima u starijoj dobi učinili blizinu bolnice nevjerovatnom, kroz taj park im učinili mogućnost da provode slobodno vrijeme tu u prirodi, taj ambijent u Kasnodolu je jako lijep, i time bi zaokružili jednu infrastrukturnu cjelinu ulaganja u ovaj kompleks. Evo, to je bila danas tema razgovora i definitivno idemo u tom pravcu, postoje sredstva, postoje i volja, zna se i redosled stvari, kako će se stvari završavati, tako da evo, to je nešto što će i ove godine, ali i u narednoj, ja se nadam, biti realizovane u gradu Istočno Sarajevo. Gradonačelniče, puno hvala na ovom gostovanju i evo, želim vam još puno novih projekata i da i mi mediji imamo izvještavati o pozitivnim stvarima. Hvala vam zaista što ste mi dali priliku da upoznam javnost o ovome, a evo, kao što ima pozitivnih, ja samo nadam da nažalost će naše zadovoljstvo biti sve manje negativnih. Tako da u svakom slučaju vama puno sreće i uspjeha u vašem dalje radu. Hvala i također. Dragi naši gledaoci, naš gost je bio gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. A savjet učenika srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva organizuje humanitarni turnir Igre bez granica za pomoć u liječenju našeg sugrađanina Miloša Božovića. Humanitarni turnir počinje sutra i trajaće do utorka 12. aprila, a održavaće se od 12 do 14 časova u parku Gavrilo Princip u Istočnom Novom Sarajevu. Sportski duh osnaži, humanost pokaži, slogan je humanitarnog turnira koji organizuje Savjet učenika srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva za pomoć u liječenju našeg sugrađanina Miloša Božovića. Učenici srednje škole 28. juni Dušan Pejović i Magdalena Sikima kažu da je humanitarna akcija organizovana u okviru mreže Savjeta učenika Trebinske regije. Radimo akciju Sportski duh osnaži, humanost pokaži. Te će u sklopu te akcije održavati se sportski turniri, odnosno turniri u vidu Igra bez granica. Mi ćemo to održavati u gradskom parku Gavrilo Princip 6., 7., 8., 11. i 12. aprila od 12 do 2. Pozivamo sve građane da dođu i da, dakle, ostave određeni prilog u kutiju za donacije koja će biti postavljena u parku na određenom mjestu. Biće, dakle, par učenika pored nje. Tokom toga mi ćemo, dakle, Igre granica podrazumijevaju neke male igre koje će biti na principu istoimene emisije, recimo nošenje jajeta na kašci, nošenje knjige na glavi, trojke i tako te igre koje nisu, dakle, specifično određene za neki pol, recimo muški, da se pretežno muški prijavljuju za turnire, nego ovo nam je onako malo da probijemo tu barijeru. Naravno, i druge škole će organizovati ovu akciju, samo će novčana sredstva biti upućena nekim drugim. Profesor u srednjoj školi 28. juni i koordinator savjeta učenika ove škole Marija Ikonić istakla je da je ponosna na svoje učenike koji su nebrojeno puta pokazali humanost. Prvenstveni cilj je da se razvije empatija kod djece, da vide i da počnu prvenstveno da cijene sve ono što oni imaju, nažalost, zašto su druga djeca uskraćena u našem okruženju. Samim tim kada razviju empatiju i tu emocionalnu inteligenciju, sve će im puno lakše u životu da bude dalje i da kasnije u životu puno lakše rješavaju probleme sa kojima se budu susretali. I naravno, sam zabava i cilj, to je prvenstveno. Cilj zabave je prvenstveno najbitniji. Da se oni zabave, da se malo opuste i sami skrenu misli sa tih briga koje ih nose. Miloš Božović je na fudbalskoj utakmici u avgustu 2014. godine doživio tešku povredu glave. Božović je do sada imao brojne operacije u BiH i inostranstvu, trenutno je na kućnom liječenju u Istočnom Sarajevu, a njegovo zdravstveno stanje zahtjeva stalnu njegu i pomoć. Nada za ozdravljenje Miloša Božovića postoji u klinici u Moskvi, ali je zato potrebno oko 63.000 evra, dodatni troškovi za njegovu porodicu koja ga mora pratiti, kao i angažman specijalnog aviona za transport. Porodica ne može sama da obezbedi novac za liječenje, pa je Milošu Božoviću potrebna pomoć i podrška svih nas kako bi što prije prikupili sredstva za njegovo daljnje liječenje.
Dokumentarni film Jeni malo svjetlo sa zapada premijerno je prikazan u istočnom Sarajevu u novembru prošle godine, a nedavno je održanom 69. martovskom festivalu u Beogradu, najstarijem festivalu dokumentarnog filma u Srbiji, odlikovan je specijalnim priznanjem žirija. Film je snimljen po knjizi Ratni dnevnik Pale 1993-1995, koji je napisala Jeni Lichtenberg. Ova humanitarka je 1993. godine iz Holandije došla u Pale u tadašnju vojnu bolnicu Koran i ostala do kraja rata, pomažući medicinskom osoblju. Film je snimljen u saradnji Kinoteke Republike Srpske i Matične biblioteke Istočno Sarajevo. 90. godine prošlog vijeka narodi na području nekadašnje Jugoslavije neće pamtiti po dobru. Međutim, u danima sivila i stradanja u prvi plan uvijek iskuči neki altruista koji svojim djelima mijenja tok historije i vraća vjeru u ljude. Takva je bila i Jeni Lichtenberg, apotekar i humanitarac koja je miran život u Holandiji zamijenila humanitarnim radom u nekadašnjoj vojnoj bolnici Kora na Palama. Iako su planovi bili drugačiji, Jeni se ipak u Palama zadržala do kraja ratnih sukoba i postala simbol humanitarnog rada, postala uzor mnogima i na kraju krajeva neumorno se borila da Srbe u svijetu predstavi drugačiji od onoga kako su to činili bezumni zapadni mediji. Tokom svog boravka u Palama vodila je dnevnik koji je izdala Matična biblioteka Istočno Sarajevo. Ratni dnevnik Pale od 1993. do 1995. je svojevrsno svjedočanstvo gospođe Lichtenberg o vremenu provedenom u Palama. Kako bi se ojačala svijest kod ljudi o značaju ove vanvremenske žene, Kinoteka Republike Srpske odlučila je da snimi dokumentarni film u koprodukciji sa Gradskom matičnom bibliotekom. Naravno, film je naišao na odlične kritike, prvenstveno na području Istočnog Sarajeva. Nekoliko mjeseci nakon premijere, film je počeo da osvaja nagrade na prestižnim filmskim festivalima. Na najstarijem festivalu dokumentarnog filma u Srbiji, Martovski festival, film Jeni malo svjetlo sa zapada osvojio je specijalno priznanje žirija u međunarodnoj selekciji. Direktor Kinoteke Republike Srpske i direktor i izvršni producent filma Snježa Lalović istakao je da su ponosni na nagradu, dodavši da je cjelokupan proces snimanja i prikupljanja materijala za potrebe filma bio zahtjevan, ali da su ipak uspjeli da ekranizuju dio života velike Jeni Lichtenberg i tako daju doprinos kulturi sjećanja na jednu od najznačajnijih ličnosti za srpski narod krajem prošlog vijeka. Važno je da je film prepoznat, da se dopao i publici i članovima žirija i ja sam naravno zahvalan kao i čitava ekipa oko filma što je film nagrađen. To nam mnogo znači zbog toga što smo u njega uložili dosta truda, radili smo ga dugo ne zato što je on zahtjevan, nego zato što su takve okolnosti bile, naime, bilo je to zatvaranje u čitavoj Europi, nismo mogli da se mrdnemo odavde iz ove naše sredine, a bilo je potrebno da se urade snimanja u Holandiji, pa smo onda putem nekih prijateljskih veza našli ekipu koja će nam u Holandiji uraditi ono što nam je potrebno, mada i to bilo pod znakom pitanja, zato što Jeni, koja je bila predmet snimanja, je tada živjela u staračkom domu jednom u kojem je bio zabranjen ulaz, odnosno bio je dozvoljen ulaz samo na sat vremena, pa je bilo jako teško u tom vremenskom roku raditi ta snimanja, ali mislim da smo uspjeli. Ponosan sam i zbog toga što je ekipa bila i odavde sa naših prostora i iz Beograda. Muzika, kako u svim životnim sferama, veoma je važna i za film. U filmu Jeni malo svjetlo sa zapada muzika zaista daje poseban efekat i budi svaku emociju. Muziku je radio Goran Tomanović, koji je ispunio očekivanja ljubitelja filmske muzike. Film je predstavljen širom Republike Srpske, a svoje projekcije imao je i u Srbiji. Lalović kaže da je publika emotivno reagovala na svim projekcijama i da lik i djelo Jeni Lichtenberg najviše asocira na Miss Irby. Naravno, Jeni će, kao nikad, pronaći svoje mjesto u istoriji. Ono što je učinila za srpski narod mora biti usađeno u kefalo budućim generacijama. Ja mislim da je Jeni Lichtenberg napravila nešto slično, jer je došla ovdje 93. godine, početkom 93. godine ciljano u Republiku Srpsku, sumnjajući ono što su zapadni mediji tada izvještavali o nama, zatekla jednu drugačiju situaciju, zavoljela naš narod. O tome govori recimo njen dnevnik po kojem smo mi napravili taj film, dnevnik kojeg je ona vodila, u kojem je govorila i o porodicama koje je ovdje srela i sa ljudima sa kojima je radila, prije svega sa apotekarima i ljekarima i medicinskom osoblju u ratnoj bolnici Koran i u bolnici
Kasindo, ona je ovde obilazila i neke kulturne događaje, odnosno odlazila u crkvu, slušala to pojanje u crkvi, to je se jako dopadalo i ima jedna rečenica gdje ona kaže da je tako lijepo otići i slušati te glasove u crkvi i da ta kultura, istočna kultura, za nju je to istočna kultura, nikada ne smije da prestane da postoji, da je to nešto što je blagodet. Po povratku u rodnu Holandiju, Jenny Lichtenberg bila je najbolji ambasador srpskog naroda. Zbog svoje emotivne pa i duhovne povezanosti sa srpskim narodom, trpjela je kritike tamnošnje javnosti, ali i bliskih ljudi. Međutim, istinitu riječ, ljubav i borbu joj nisu mogli oduzeti i ukaljati. Jenny je znala i vjerovala i do posljednjeg dana branjala je srpski narod. Ono što je zanimljivo za Jenny, a eto nema veze sa filmom, jeste da je ona umrla u dubokoj starosti početkom ove godine. Ona je umrla dan poslije Božića, a njena čerka Jola, sa kojom smo bili stalno u kontaktu i koja se pojavlja u filmu, je rekla da je ona pred kraj svog života poželjala da umre na pravoslavni Božić i poželjela je da je se na sahrani svira muzika Divne Ljubojević, što je vrlo dirljivo. Eto, desilo se da je ona umrla dan poslije Božića i dan prije dana Republike Srpske, od koje je odlikovana krstom milosrđa za svoj učinak u ratu. Lalović ističe da svrha dokumentarnog filma Jenny malo svjetlo sa zapada nije da svijetu predstavi Srbe u najboljem svjetlu, jer kako kaže, Srbi nisu izgubili medijski rat, jer medijski rat srpski narod nije ni vodio, nego je akcenat upravo na Jenny Lichtenberg, na njenoj humanosti, na altruizmu koji dobija čak neku poetsku notu. Važno je, dodaje Lalović, da su lik i djelo jedne takve osobe ovjekovječili na filmskom platnu i na taj način poslali poruku da Srbi pamte i čuvaju od zaborava one koji su im pomagali onda kada je bilo najteže. Film Jenny malo svjetlo za zapada bit će prikazan na brojnim festivalima, prvenstveno u Rusiji, a u narednom periodu bit će prikazan i publici u Beču. Film je preveden na engleski i ruski jezik. Režiju za film potpisuje Slobodan Simojlović, koji je, kao u ostalom i u sve svoje filmove, i u ovaj utkao jednu posebnu emociju. Film koji traje nekih 30 minuta, Samojlović je pretvorio u ugodnu vječnost, osjećajno i veoma kreativno. Podsjećamo, film Jenny malo svjetlo sa zapada osvojio je značajnu nagradu u međunarodnoj selekciji na 69. martovskom festivalu u Beogradu, specijalnu nagradu žirija, kojim je predsjedavao Lordan Zafranović. U konkurenciji filmova iz Francuske, Belgije, Njemačke, Slovenije, Mađarske, Hrvatske, Holandije, Irske, Rumunije, Iraka i Španije pobjedila je svjetlost u dubokim plavim očima Jenny Lichtenberg, koja je sa zapada osvijetlila istok, osvijetlila svijet. U nastavku emisije Puls grada o aktualnostima iz drugih opština i gradova Republike Srpske. Komunalno preduzeće Kraljeva Gora u Hlam Pijesku nabavilo je uz financijsku podršku opštinske uprave agregat vrijedan 30.000 maraka za napajanje pumpe za vodu na izvorištu u slučaju nestanka struje. Nabavkom agregata bit će riješen dugogodišnji problem prekida u isporuci struje na pumpama za vodu na izvorištu Kraljeva Gora, zbog čega su potrošači ostajali bez vode, što je posebne poteškoće stvaralo poljoprivrednim domaćinstvima, navela je Ivana Maksimović, direktor komunalnog preduzeća u Hlam Pijesku. U Srebrenici je počela sanacija klizišta i izgradnja potpornih zidova pored najprometnijeg lokalnog puta od Srebrenice do Sećuske, a izgrađeno je i novo parkiralište u ovoj opštini. Novo parkiralište u opštini Srebrenica izgrađeno je kod zgrade pošte u neposrednoj blizini Doma zdravlja i time je riješeno pitanje stalnih gužvi i bezbjednog i propisnog parkiranja automobila za korisnike ovih usluga. Načelnik opštine Srebrenica Mladen Grujičić istakao je da se radovi finansiraju sredstvima predviđenim u opštinskom budžetu za redovno održavanje lokalnih puteva i ulica. Precizirao je da je za ovu godinu predviđeno 250.000 maraka za tu namjenu. Rukometašice Rogatice nadigrale su ekipu Dervente iz Dervente rezultatom 27-16 i sve su bliže tituli prvaka prve MTL Lige Republike Srpske, navela je Snežana Vitomir, jedna od rukometašica Rogatice. Rogatičanke su najavile da pobjedu očekuju u narednom 10. kolu kada gostuje kod ekipe iz Laktaša. Ženski rukometni klub Rogatica zaostaje jednu utakmicu za prvoplasiranom ekipom sa kojom imaju isti broj bodova.
Za titulu prvaka borit će se sa prvoplasiranim Radnikom iz Bijeljine u utakmici koja se igra za Vaskrs ili u nedjelju nakon Vaskrsa, navela je Vitomirova. Puls grada je završen. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme od 18:30. Hvala za pažnju i ugodno večer.